nemate grijeha. Ovo džunah u arapskom označava grijeh, ali označava nešto što te kopka po prsima. Nekakav nemir koji imaš. Nemaš toga. Nemaš, znači, ne trebaš imati nemira u prsima, jer, pazite, uzvišen je Allah za uđele prije toga spomenuo šta? Ono što je zabranjeno da se čini gdje? Na hađu. Šta je zabranjeno da se čini na hađu? فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَ الْحَجَ فَلَا رَفَسَ وَلَا فُسُوكَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِ To mi smo govorili prošli put, je li tako? I sada odmah čovjek ima i te zabrane i on pomisli, ha, sve je zabranjeno, pa i trgovina. Ni trgovati ne smiješ. Da bi tu šubhu otklonio, kod ljudi uzvišeni Allah objavljuje ovaj ajet pa kaže nema smetnje da vi tražite od Allahovog dobra. Nema smetnje da tražite od Allahovog dobra, jer je ovaj trgovina je spomenuta kao dobro fadlullah u ajetu fenteširu fil ard vobtegu min fadlillah. Raziđite se po zemlji i tražite Allahove blagodati. Suru džumu, je li tako? Posle namaza.